U kulturnoj stanici Ečeg u Novom Sadu održana je stručna konferencija pod nazivom Ekonomsko osnaživanje žena u svetlu ciljeva održivog razvoja, integrisanje rodne perspektive u planiranje lokalnog ekonomskog razvoja. Konferencija je organizovana u okviru programa međuopštinske saradnje i razmene u Vojvodini u organizaciji fondacije Ana i Vlade Divac uz podršku pokrajinske vlade. Ono što svakako jesu dve važne činjenice vezane za današnji skup jeste da je pokrajinski sekretarijat kroz konkurs u oblasti privrede i turizma preko 200 miliona dinara dodelio direktno ženama koje upravljaju i rukovode preduzećima. A druga važna činjenica jeste da je upravo evo juče dodeljena Nobelova nagrada za ekonomiju po pitanju koje se bavi ženskom ravnopravnošću na tržištu rada i gde je utvrđeno da je u razvijenim zemljama postoji jasna disproporcija u oblasti zarada žena i muškaraca. To u Srbiji nije slučaj, jer kada govorimo o utvrđivanju zarada na državnom nivou, dakle iste zarade se utvrđuju i za žene i za muškarce. Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam u saradnji sa kabinetom potpredsednika pokrajinske vlade tokom 2023. godine raspisao je dva konkursa za podršku ženskom preduzetništvu. Prvi je bio u martu mesecu, drugi upravo završen sada. U prvom pozivu je bilo 157 aplikanata, od kojih su 73 dobili potrebna sredstva za kupovinu mašina, opreme, računara i pomoć u oblasti marketinga. Na ovom javnom pozivu imali smo 300 aplikanata, ali smo uspjeli da iznos sredstava koji su predeljeni podignemo za neki 60%, imamo neki 13 miliona dinara koje ćemo podeliti. Grad Novi Sad godinama podržava žensko preduzetništvo kroz dva konkursa, kako za pokretanje sobstvenog biznisa, tako i za održavanje postojećeg. Naravno, mi ćemo nastaviti dalje da podržavamo i planiramo budžetu za narednu godinu, ali naravno podrška se ne svodi samo na finansijsku, nego i kao kroz podrška za razne događaje, stručne skupove, organizaciju manifestacija i naravno rešavanje konkretnih problema na terenu kada je reč o ženskom preduzetništvu. Stručni skup o ekonomskom osnaživanju žena predstavlja deo platforme Održivi razvoj za sve, koji podržavaju vlade Švajcarske i Nemačke, a sprovodi je Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju.